Assalamu alaikum. Postepeno ću se javljati na ovaj način radi obavještavanja našeg naroda dokle smo sa radovima na Islamskom kulturnom centru u Strasbourgu, ali i da ostavimo traga na to kako je izgledalo na početku ovih radova, a vidjet ćemo inšala kako će izgledati kada se radovi budu završili. S ponosom ističemo da je počast biti dio ovog džemata i ovih ljudi koji neumorno, nesebično, bratski, muminski rade na ovom objektu. Nekoliko posebnih momenata želim da istaknem, za koje sam ponekad pomislio da su iščezli, pogotovo kod nas u dijaspori, ali na svu sreću nisu. Oni su u nama, našem adetu, u našem biću i kad zatreba u praksi. Istakao bih veliki broj poziva i usmene podrške od naših džematlija i drugih koji nisu u Strasbourgu, kao i čestitke i mubarek želje, što je i red kod nas u našem narodu. Drugi moment je dobrovoljni odziv za rad, kod nas poznato kao moba, bez posebnog poziva i zahtjeva. Obilazak radova od strane i onih koji taj dan ne rade sa posebnom hedijom, slatko, kolači, sokići za radnike, kao i pripremanje hrane. Prisustvo u radu i mladih i starijih, čak i polaznika vjerske pouke da nešto doprinesu, a imamo i redovnih učesnika u radu sa i oko 60 godina. Za sada neočekivano dobar odziv u finansiranju radova, u materijalu, u novčanim sredstvima. Naši privrednici, firmaši, su sastavni dio ovog projekta. Stavili su svoje kapacitete na raspolaganju, novčano, mehanizacijom, alatom, radnicima itd. Svijest o vrijednosti vakufa na zavidnom nivou zaista kod našeg naroda. Želim istaći nekoliko stvari vezano za vrijednost vakufa. Poznato je i da naša islamska zajednica u Bosni i Hercegovini organizira posebne prigode u znaku manifestacije Dani vakufa. To govori o značaju i vrijednosti vakufa, čak i u domovini, u mjestima gdje već ima puno vakufa, čak iz 15. stoljeća pa na ovamo. Istina, uvijek su bili na udaru din dušmana. Možete zamisliti vrijednost vakufa, ali i čast vakifa koji grade vakuf u mjestu gdje do unazad nekoliko godina vakuf od bošnjačke ruke nije postojao. Bošnjaci u Francuskoj, a i konkretno u ovom slučaju u Strasbourgu, su u prilici da izgrade veoma značajan vakuf gdje nakon toga nikada više ova zemlja neće biti bez bošnjačkog vakufa. Ostavit ćemo u emanet generacijama da vakuf čuvaju i unapređuju i tako do sudnjega dana, inšallah. No suština islama i muslimana nije udijeliti nešto bezvrijedno i beznačajno na ime vakufa, već naprotiv uvakufiti u ime Allaha dželešanuhu na trajanje dobro i u korist ljudima ono što je dragocjeno ljudima, drago i njima treba. Kada je Allah dželešanuhu objavio ajet nećete zaslužiti nagradu džennet sve dok ne udjelite dio od onoga što vam je najdraže, a bilo šta vi udjelili, Allah će sigurno za to znati. Kažu, došao je ashab Ebu Talha koji je u Medini posjedovao najviše palmi i rekao: Allahov poslaniče, najdraže od mog imetka mi je bašča. Ova bašča se nalazi u blizini pejgamberove alejhi selam džamije i on je u nju često ulazio da bi se napio vode. Nju dajem kao sadaku u ime Allaha dželešanu. Nadam se da ću zato od Allaha dobiti nagradu, pa je ti, o Allahov poslaniče, iskoristi u ono na šta ti Allah ukaže. Tada je poslanik alejhi selam rekao: čestitam ti, to je imetak koji će ti donijeti mnogo koristi i hajra. Od svega što posjedujemo na ovom prolaznom svijetu, imetak, hrana, kuće, porodice, zgrade i tako dalje, na drugom svijetu jedino ćemo imati nagradu za trajnju sadaku i za ono što smo uvakufili. Čovjek će govoriti: moj imetak, moj imetak. O čovječe,
pa zar tebi od tvog imetka pripada išta drugo osim onoga što si pojeo pa se okoristio, obukao pa poderao ili udjelio pa si ga zauvijek ostavio u vakufiju. Muhammed a.s. odmah nakon učinjene hidžre u Medinu počinje s praksom uvakufljenja. U predgrađu Medine u mjestu Kuba sagradio je džamiju koja je postala stožer i duhovni oslonac muslimanske zajednice. U Medini zajedno sa svojim ashabima gradi džamiju. U tradiciji našeg naroda je da koje god iole bio imućan nešto od svog imetka ostavi za vakuf. Naš narod u dijaspori, konkretno u Strasburu i u Francuskoj, su imućni ljudi, dobri domaćini i znaju šta kroz sve današnje izazove za porodicu i djecu znači vakuf ove vrste. I ovom prilikom treba posebno napomenuti sa posebnom dovom za njih i njihove porodice ljude koji su osnovali ovaj džemat, koji su do sada održavali naš džemat i one ljude koji su posebno u zadnjih 6 godina donirali dodatna sredstva da bismo danas do ovdje došli. Džamijska arhiva ima sve uredno zapisano i sve će se i u budućnosti inšallah zapisivati zarad mlađih generacija. Za vakuf se može dati sa nijetom za jednu osobu ili za cijelu porodicu ili čak i za duše naših najmilijih koji su preselili na bolji svijet. Važno je i da svaki član porodice shodno svojim mogućnostima uvakufi od sebe. Posebno treba navikavati mlađe članove porodice da budu vakifi i time štite sebe od raznih belaja. Naglašavamo za dobrobit svih. Važno je da se svi uključimo u izgradnju Islamskog kulturnog centra u Strasburu. Projekat koji je zamišljen kroz ovaj objekat će pružiti priliku da od najmlađeg uzrasta do najstarijeg svako dobije svoje mjesto i svoj sevap i nagradu. A Hanume su u povijesti islama i muslimana imale veoma značajnu ulogu. I danas je puno vakufa u našoj domovini i dijaspori koje su pravile hanume, naše majke i sestre, koje su vakufile njihovim imetkom i njihovim imenom. I ovdje kod nas imamo takvih i treba ih biti sve više. Uključimo se porodično, svi zajedno, da ovaj objekat bude u funkciji sa svim potrebnim uslovima za rad. Za sada je veoma dobar početak, idemo dalje i ne čekajte da vas posebno zovemo. U tom slučaju je manji sevap. Allah vam dao svako dobro, podario bereket i sačuvao od svakog belaja. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.